to je kako se to zove. Ne, samo da vas pitam nešto. Vi ste, znači, od početka bili u prvoj grupi na preobuci na MiG-ovima 29. Kasnije ste bili i komandant eskadrile, komandant puka i bili ste viđeni komandant ratnog vazduhoplovstva i tako dalje. Ali ne, hteo sam da vas pitam samo... Ne, u redu, ne, to su okolnosti. Jel' tako? Ali koliko, da li imate predstavu? To ne mora da se izrazi u nekom, pazite, vaš nalet, vaša trenaža, vaši trenažni letovi, stotine tona, hiljade tona potrošenog goriva i tako dalje. Da li imate ideju koliko je vaša obuka? Ja sam čuo neku cifru od našeg jednog kolege koji je također bio na obuci sa vama, da je to jako ozbiljna cifra. Pa znaš šta, ja zbilja nisam upućen u brojke, ne znam. Ali suda se danas računa, recimo, koliko je to po satu naleta. Da. To znači utrošak resursa, održavanje, gorivo, sve živo. Znači, sve što se to ide po satu naleta, to su vrlo ozbiljne cifre. Da. I sada te cifre kreću, ajde za $15.000 da kaže najjeftinije, pa onda idemo dalje. Po satu. Po satu. A zamisli sada još upotreba borbenih sredstava. Obuka za ovo. Onda ono što još prateće, ako da bi ispratio taj sistem, primjera radi, sad kad bismo mi prešli na F-16, evo, mi bismo naš sistem infrastrukture morali da okrenemo na opačke. Da. Znači, sve bi to moralo se pretumba. I to su ogromne sredstva. Ne znam da li je tačan podatak, ali primjer radi, Rumuni su za taj njihov jedini NATO aerodrom, određen po NATO standardima, mislim da su utrošili oko $2 milijarde. S tim što su im, valjda NATO im je finansirao 50%. Ja sam čuo, recimo, evo sad ćemo pomenuti jednog našeg dragog